Dobar dan, sad ćemo da učimo kako se kaže na korejskom jeziku doviđenja. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. I onda je ovako. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. Znači ima dva načina. Prvo je 안녕히 가세요, a drugo je 안녕히 계세요. A razlika je ovako. Znači 안녕히 가세요, 안녕히 계세요. Ovako. 안녕히 가세요, 안녕히 계세요. A koja je razlika između 안녕히 가세요 i 안녕히 계세요? 안녕히 가세요 znači vi ste tu. Tu ste. Vi ne odete nigde. Vi ste tu. A onda oni odu. Ili on ili ona ode. U tom slučaju vi kažete 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. A onda kada kažemo 안녕히 계세요, to je vi odete. On, ona, oni su tu, a onda samo vi odete. onda 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. pa onda vi odete. 안녕히 가세요에 vi ste tu. Još uvek tu. A onda oni odu. To je 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 안녕히 계세요에 vi odete. Vi odete. To je 안녕히 계세요. 안녕히 가 znači ide. 안녕히 게 znači budi. Tako da 안녕히 가세요 znači idite lepo. 안녕히 가세요. idite lepo. 안녕히 계세요. budite lepo. tako da 안녕히 가세요. idite lepo. 안녕히 계세요. budite lepo. 안녕히 계세요. 안녕히 가세요. 안녕히 계세요에 može da se koristi u zvaničnom mjestu. A onda kako ide među prijateljima? To je 안녕. 안녕 može biti kao baš čao. U stvari, ovih dana u Koreji mi kažemo ovako. Bye. Ali pazite, ako govorite bye kao engleski jezik, kao na primjer bye, tako nešto, i onda mi Korejci nemamo šanse da razumemo engleski. Morate da izgovorite bye kao korejski jezik. Znači, bye. Bye. Jednostavno, zar ne? A onda sad ćemo vidimo ponovo. 안녕히 가세요. idite lepo. 안녕히 가세요. budite lepo. 안녕. ciao. 안녕. Bye.